Vranje je jedno od 45. lokalnih samouprava gde se realizuje projekat reforma poreza na imovinu vrednosti 6 miliona franaka koji financira Švajcarska kancelarija za razvoj i saradnju. Cilj je da se sagleda pravo stanje na terenu i sačini realna baza podataka nepokretnosti. Očekujemo povećanje prihoda između 80 i 100 miliona dinara. Ta sredstva iskoristit ćemo za potrebe naših sugrađena. Razmišljamo o površanju pruženja usloge socijalne zaštite, zatim povećanju novčane nadoknede za porodilje, ali i druga davanja koji imaju za cilj stvaranje boljih uslova života, istakao je gradonačelnik dr. Slobodan Milenković. Po rečima zamjenika gradonačelnika koordinatora za realizaciju projekta Nenada Antića, ispoštovana je formalno-pravna procedura. Pred vama je ozbiljan zadatak koji zahteva visok stepen odgovornosti. Očekujemo da ispunite očekivanja, a ono što vam predstoji je su obuke, naglasio je Antić. Potpisnicima ugovora obratio se i načelnik gradske uprave Dušan Aritonović, ističući je da su izabrane najbolji kandidati, od kojih se očekuju rezultati. Nakon završene obuke, popisivači kreću sa radom od 1. juna, a njihovo angažovanje finansira vlada Švajcarske.